Socijalisti Aleksinca izaći će zajedno na lokalne izbore sa udruženjem građana Aleksinački pokret za promene. Socijalisti Aleksinca u pozitivnoj izbornoj kampanji koju vode dobili su novog saradnika i time pojačali svoje političke kapacitete pred predstojeće izbore, koji su zakazani za 24. april, saopštila informativna služba opštinskog odbora SPS-a u Aleksincu. Udruženje građana Aleksinački pokret za promene i Aleksinački socijalisti potpisali su juče sporazum o saradnji. Ovim činom udruženje Aleksinački pokret za promene pridružilo se sprovođenju izborne kampanje opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije Aleksinca i u daljim izbornim aktivnostima zajednički će učestvovati. Politička saradnja ima za cilj ostvarivanje što boljih izbornih rezultata SPS-a na izborima na osnovu jedinstvenog izbornog programa, a sporazum se temelji na zajedničkim političkim ciljevima u poboljšanju ekonomskog stanja i standarda građana u opštini Aleksinac, kao i daljem rešavanju socijalne politike u sredini. Udruženje Aleksinački pokret za promene u ostvarenim rezultatima i zalaganjima socijalista prepoznaje brigu za bolji život sugrađana i da je jedino interes građana zajednički interes. Sa druge strane, podrškom liste kandidata za izbor lokalnih odbornika SPS-a stoji uverenje da će oni u lokalnom parlamentu na pravi način zastupati volju i potrebe birača, kažu Aleksinački socijalisti. Socijalisti Aleksinca veruju da ovaj sporazum sa Aleksinačkim pokretom za promene predstavlja pravi savez koji će se uspešno baviti bitnim temama za život građana opštine i da će taj kvalitet Aleksinčani prepoznati na izborima i pružiti punu podršku izbornoj listi pod rednim brojem 3, stoji u saopštenju informativne službe opštinskog odbora SPS-a Aleksinac.